Zdravo se maci. Evo nas na početku nove oblasti. Počevši od ovog časa, radit ćemo oblast koja se zove krug. Učit ćemo kako da izračunamo obim, površinu, neke delove kruga, a za početak obnovit ćemo znanja koje smo stekli u prethodnim razredima. Pre nego što krenemo na to, evo jednog pitanja, malo za razmedavanje. Znači, da razmislimo koji je to pronalazak, smatrate da je značajan za današnji svet. Odnosno, koga smatrate najznačajnijim što svet izgleda ovako kako sada izgleda. Neki će možda prvo pomisliti i reći, pa da, mobilni telefon, ali on je pronalazak novijeg datuma. Pa dobro, možda onda računar. Pa ni on tako nije daleko. Možda mislite na struju i Nikolu Teslu. Da, svi ovi uređaji s kojima se danas služimo ne bi mogli da radi da nemaju struje. Možda će neki razmisliti o Gutenbergovoj mašini kao polazištu svega. Fizičari možda će pomisliti na zakon poluge, pa će reći da nema tog zakona i tog otkrića, možda ne bismo znali stvari. Možda parna mašina, možda i to što vodimo računa o vremenu i gledamo na sat, možda je i to nešto što, o čemu, nešto što je dovelo do toga da svet izgleda ovako. Međutim, dosta ljudi smatra da je u osnovi svega najznačajniji točak. Točak koji je izmislio čovek, koga nije video u prirodi, koji je povećao njegovu snagu za vuču u tim godinama čak i do 40 puta. Ostali stvari koje nas okružuju uvek sadrže točak ili neki njen u nekom obliku. Ovde smo videli razvoj jednog drvenog točka do točka za guvanje. Ali u svakoj osnovi nekog točka leži matematički pojam, a to je krug. Pa, da krenemo. Bavit ćemo se matematikom. Dakle, vrlo često u govoru koristimo reč krug i kružnica. Pa ajmo da napravimo razliku šta podrazumeva krug, a šta podrazumeva kružnica. Kao što vidite, krug je, kažemo, popunjen, njega bi napravili od papira, dok kružnicu bi napravili od žice. Za označavanje u matematici za krug koristimo veliko K, a za kružnicu malo, pisano latinično K. Dakle, skup svih tačaka koje su podjednako udaljene od jedne fiksne tačke u ravni, dakle, predstavlja kružnicu. Ovde su nam prikazane tačke koje su B, C, D, E i F, koje su na istom rastojanju od tačke O. Upravo to, upravo ova duž koja povezuje ovu fiksnu tačku i bilo koju tačku koju posmatramo, naravno u ovom slučaju kružnica, je poluprečnik. A ta fiksna tačka zove se centar. Dakle, skup svih tačaka u ravni koje su podjednako udaljene od jedne fiksne tačke zovemo kružnica. Šta bi onda bio krug? Pa krug bi bio skup svih tačaka u ravni za koje važi da je njihovo rastojanje od jedne fiksne tačke, centra, manje ili jednako datom rastojanja. To rastojanje je datum, znači uvek ga poznajemo. Tako da smo time popunili li sve ove tačke unutar kružnice. Ok, rekli smo da za krug koristimo oznaku veliko K, a za kružnicu koristimo oznaku malo K.
Međutim, rekli smo da svaki krug, pa i kružnicu, opisuje njegov centar, neka tačka, u našem slučaju tačka O, i odgovarajući poluprečnik. Ako želimo da navedemo dva kruga ili dve kružnice, moramo da razlikujemo šta je centar jednog, a šta je centar drugog i koliki su poluprečnici, da li su isti ili su različiti. Da bismo to mogli da uradimo, uvedimo novu sada oznaku za centar, za krug i kružnicu, pa tako krug opisujemo pored te oznake veliko K, u zagradi navodimo na prvo mesto centar, znači pisat će velikim slovima, tačka koja će predstavljati centar, a iza nje će biti ili oznaka poluprečnika R, R1, R2, ili će pisati 2 cm, 3 cm, znači konkretan broj centimetra. Može da bude naravno i 3,4 cm. Ne mora poluprečnik da ima dužinu uvek prirodan broj. I na sličan način označavamo kružnicu, dakle, samo koristimo malo slovo K da bi znali da je u pitanju kružnica, a u zagradi navodimo isto. Centar pa poluprečnik. Sada nešto o oznakama. Dakle, imali smo poluprečnik koji smo, znamo, već označavali sa malim r, samo da krenemo. Poluprečnik, dakle, rekli smo da je duž koja spaja centar i bilo koju tačku sa kružnice, a da njegovu dužinu obeležavamo sa r. Kao pojam imamo još i prečnik kruga ili kružnice, koji je predstavljen ovde, a kako je njegova dužina duplo duža od dužine poluprečnika, za njega koristimo oznaku 2r. U literaturi nekada možete susreti oznaku veliko r, a u fizici se koristi oznaka malo d. Na ovim slikama prikazani su neki poluprečnici, centar, možemo učiti tačke sa kružnice, ali vaš zadatak će biti da uočimo centar, poluprečnik i prečnik, kao što sam ja uočila na prvoj slici. Dakle, na prvoj slici, ako pogledamo, vidimo da je tačka A njen centar, imamo tri poluprečnika, AE, AF i AD, i prečnik DE. Vaš zadatak je da to isto uradite za druge dve slike. Dakle, mislim da nije teško. Centar je tačka B, poluprečnik BH i BG, dok prečnik na slici 2 nismo nacrtali. Na slici 3 uočavamo da je centar tačka C, da imamo opet dva poluprečnika, CI i CJ, ali da su oni deo i prečnika JI, tako da imamo taj jedan prečnik prikazan na slici. Sada ćemo malo isto o nekim delovima kružnice. Na slici vidimo kružnicu, možemo uočiti njen centar, takođe uočavamo dve tačke na kružnici, A i B, i vidimo da smo deo kružnice između ove dve tačke potepali. Znači, ovde je prikazan deo kružnice između njene dve tačke. Koji je, što to predstavlja? Pa to predstavlja kružni luk. Dakle, kružni luk je deo kružnice između njene dve tačke. Imamo novu sliku. Na novoj slici je sada slično, ali nismo podebljali deo kružnice, već smo spojili tačke A i B, odnosno nacrtali smo duž, tako da su to njene krajnje tačke, upravo tačke koje se nalaze na kružnici. Kako se zove ova duž? Pa ova duž se zove tetiva. Kada se nacrta jedna tetiva, u našem slučaju ova zelena AB, vidimo da njoj odgovaraju dva luka. Jedna tetiva, dva luka, kraći luk koji smo ovde obojili plavom bojom i duži luk koji smo obojili crvenom bojom. Nekada je dovoljno da kažemo kraći i duži luk, a nekada je potrebno i matematički da označimo. U tom slučaju koristimo tačku koja se nalazi upravo na tom luku, recimo ovde postavimo tačku C i u zapisu onda umesto AB koristimo ACB.
A, C, B. Da znamo gdje smo došli, a tačku C prikažemo. Kako to izgleda malo u zadacima, da uočimo neke elemente. Ovaj zadatak koji je bio u zbirci za završni ispit, pre par godina, pa da krenemo. Jedna duž je prečnik kruga na slici. Koja je to duž? Zaokružuj slovo ispred tačnog odgovora. AB, AC, AD i AE. Htjela bih ovom prilikom da vam skrenem pažnju i na konstrukciju zahteva ovog zadatka. Kaže u tekstu zaokruži slovo ispred tačnog odgovora. Znači da se od vas očekuje jedno rješenje. Jer kaže zaokruži slovo, to je jednina. Ukoliko bi stajalo zaokruži slova ispred tačnih odgovora, tu bi već shvatili da imamo više od jednog odgovora. Ne znamo tačan broj odgovora, ali znamo da ih ima više od jednog. Vraćamo se na naš zadatak, zaokruži slovo, pa tražimo prečnik na slici. Vidimo da je prečnik AC, pa bi tačno rješenje bilo da zaokružimo slovo B. Tako da, idemo dalje. Na sljedećim slikama treba da uočimo duž AB koja je tetiva kruga. Koja je to slika? I opet imamo zaokruži slovo iznad slike koja to prikazuje. Nadam se da ste razmislili, da znate odgovor. Znači, da analiziramo. Šta je tetiva? Duž čiji su krajnje tačke na kružnici. Vidimo da taj uslov zadovoljava samo slika A pod A, dok slike B i V imaju uslov da je tačka samo A na kružnici, dok tačka B nije na kružnici, van kružnice je, dok u slučaju pod G ni A ni B nisu na kružnici, ali možemo reći da su na krugu. Zaokruži slovo ispred tačnog kretanja, opet nam sugerišu da ima samo jedno rješenje, pa krećemo. Poluprečnik kruga je dva puta duži od prečnika. Prečnik je najduža tetiva kruga. V. Centar kruga je tačka na kružnici. G. Prečnik kruga je jednak najkraćoj tetivi kruga. Međutim, tačan odgovor je pod B. Prečnik je najduža tetiva kruga. To ste mogli da uočite i na onom prvom zadatku među svim onim tetivama koje su bile nacrtane. Tetiva AC je bila najduža i predstavljala je upravo prečnik. Sada sam ponovila sliku, samo sam deo kruga koji se nalazi između tetive i kružnog luka obojila, žutom bojom, i taj deo se zove kružni odsečak. Sada nemam tetivu, ucrtala sam dva poluprečnika, OA i OB, i obojila deo kruga između ovih poluprečnika i odgovarajućeg kružnog luka koji sam uočila. Ovo predstavlja kružni isečak. Sada ćemo nešto reći o odnosu kružnice, odnosno kruga i prave. Ako nacrtamo jednu kružnicu, pravu možemo nacrtati na različite načine. Ja sam uočila neke tri slučaja kako mogu da naučim, da nacrtam. Znači imam plavu, zelenu sam postavila ovako, a crvenu sam postavila na ovaj način. Pa da o svakoj pravi nešto kažemo. Znači prava koja smo prvo nacrtali, to je bila ova plava, vidimo da ona nema nikakvih zajedničkih tačaka, tako možemo da kažemo da prave kružnice nemaju zajedničkih tačaka, ovakva prava nema svoje specijalno ime. I možemo, kao što kažemo da prava i kružnica nemaju zajedničkih tačaka, isto možemo upotrebiti i prava i krug nemaju zajedničkih tačaka. Prelazimo na slučaj zelene prave, koja gledajući na sliku vidimo da ima tačno jednu zajedničku tačku i ta prava se zove tangent, ona ima svoje ime. I u ovom slučaju isto možemo da kažemo i kružnica i prava imaju tačno jednu zajedničku tačku. I možemo i da kažemo prava i krug imaju tačno jednu zajedničku tačku. Što se tiče tangent, da imamo još jednu situaciju.
P tangente. Dakle, imamo crvenu pravu i ona, za nju vidimo da ona i kružnica imaju dve zajedničke tačke, to su ove, što kažemo, presečne tačke. Evo ovdje na slici možete ih uočiti. Takva prava se zove sečica. Dakle, prava i kružnica imaju dve zajedničke tačke. Ovo je situacija kada ne možemo da reč kružnica zamenimo rečju krug, pa da kažemo prava i krug imaju dve zajedničke tačke. Ne. Prava i krug nemaju dve zajedničke, nemaju mnogo više, sve tačke koje se nalaze na ovoj duži, čije su krajnje tačke upravo ove presečne tačke kružnice i naše prave. Tako da, možemo preći dalje. Ono što sam htjela malo pa da kažem, a to je o odnosu tangente i poluprečnika u dodirnoj tački. I vidimo da je tangenta normalna na poluprečniku u dodirnoj tački. I imamo planirano još dva zadatka kojim ćemo se povezati sa gradivom koje smo učili u prethodnoj oblasti. Prvi zadatak je da nacrtamo kružnicu KT 3 cm, ako je T minus 2, 3. Ovdje sam namjerno iskoristila onaj zapis kružnice, gdje treba na osnovu ovog zapisa da protumačimo šta on znači. Rekli smo da prvo mjesto pišemo tačku koja predstavlja centar kružnice, a na drugom mjestu pišemo oznaku za poluprečnik ili dužinu poluprečnika. U našem slučaju ta dužina je 3 cm. Dakle, centar ću prvo ucrtati tačku T, a otvor šestera će biti 3 cm. Tačku T prethodno treba ucrtati u koordinatni sistem sa koordinatama minus 2 i 3. Gotova slika izgleda ovako. Da bi rješenje bilo potpuno, ono o čemu morate da vodite računa jeste da kada crtate koordinatni sistem, jedinična duž tog koordinatnog sistema bude upravo 1 cm, kako bi ispoštovali zahtjev da poluprečnik bude dužine 3 cm. Bez tog zahtjeva zadatak mogu smatrati netačnim, jer nemamo jedinično duž 1 cm. Mislim da je ovo bilo lako, pa prelazimo na malo zahtevniji zadatak. Izračunaj poluprečnik kružnice čiji je centar tačka P sa koordinatama minus 1, 7, a tačka A sa koordinatama 7, minus 8 joj pripada. Kao u svakom zadatku, idemo da ga analiziramo. Prvo pitanje koje sebi postavimo jeste šta se traži u zadatku. U zadatku se traži poluprečnik kružnice. Ok, šta je poluprečnik kružnice? Znači, šta je, kako se izračunava i ostalo. Znači, u našem pitanju jeste šta je poluprečnik. Rekli smo da je poluprečnik duž koja povezuje centar i tačku sa kružnice. Dakle, da bi mi izračunali dužinu tog poluprečnika, mi moramo da izračunamo rastojanje, znači, između centra kružnice i bilo koje tačke sa kružnice. Pa ćemo, ajmo prvo da uočimo centar kružnice. U tekstu vidimo da piše da je centar tačka P sa koordinatama minus 1, 7. A bilo koja tačka sa kružnice je upravo ova naša tačka A koja joj pripada. Dakle, da bismo izračunali dužinu poluprečnika, moramo izračunati rastojanje između tačke P i tačke A. Da ne bi sve ostalo samo na priči i nekom računu, ajmo da vidimo kako to grafički možemo da prikažemo. Odnosno, kako to izgleda u koordinatnom sistemu. Dakle, u koordinatnom sistemu sam tačke, ono što mi je bilo dato. Pošto kaže izračunaj poluprečnik, ja sam povezala ove dve tačke, nacrtala sam duž tako da ove dve tačke budu njene krajnje tačke i nacrtala onda kružnicu. Znači, uvela šestera, zvukla, uvela šestera u tačku P, pošto je to centar, i zvukla do tačke A i nacrtala kružnicu. Kao što vidite, kružnica je bila mnogo velika, pa nije moglo da mi stane na prikaz, pa sam morala malo sliku da umanjim, tako da je konačno rješenje bi izgledalo ovako. Ok, ako i vama deo kružnice nestane skroz na vaš papir, sve zavisi koliko ste jediničnu dužu uzeli za vaš dekartov koordinatni sistem.
Dakle, ovo bi bilo rješenje. Račun ostaje grafički prikaz u stvari vaših zadatka. Ostalo je još da izračunamo koliko je to tačka P udeljena od tačke A. Ili obrnuto. Dakle, upišemo koordinate datih tačaka, uočimo šta je x koordinata kod jednog, a šta je y koordinata kod jednog i kod drugog. Dakle, x koordinate su minus 1 i 7, njih smo bojili zelenom bojom da bi lakše pratili, a y koordinate su 7 i minus 8, one su obojene zeleno. I formulu koju smo koristili prethodnih časova, kao da nam je trebalo, sam prilagodila za oznake P i A i vršimo samo zamenu, to smo već radili, tako da ove delove mogu brže da prelazim, a vama imate iz reda u red, tako da bude potpuno jasno. Još jednom skrećem, znači P na kvadrat je 289 kvadratne, znači ima dva rješenja, pozitivno i negativno, ali s obzirom da smo mi u zadatku gdje tražimo rastojanje, nas interesuje samo pozitivno i onda dobijemo kao rješenje da je PA koren iz 289, odnosno 17. Tako da rješenje bi mogli da kažemo da polupečnik ovog kruga ima dužinu 17 jediničnih duša. Ne 17 cm, decimetra, ničeg, ne, bez, znači sam, možete samo reći i 17. Bez jedinica mere. I ovim smo završili zadatke predviđene za danas. Domaći je da nacrtate kružnicu i dva ugla, tako da teme prvog ugla bude centar kružnice, a teme drugog ugla tačka koja pripada kružnici. Znači još jednom, kružnica i dva ugla, tako da teme prvog ugla bude centar kružnice, a teme drugog ugla tačka koja pripada kružnici. I još jedna stvar na koju moramo da skrenemo pažnju, pošto u zadacima koje ćemo raditi sljedećih časova, potrebno je da se podsjetimo kako se to računaju poluprečnici opisane i upisane kružnice. Pa za početak prvo radimo poluprečnike opisane kružnice oko jednakostraničnog trougla, pravouglog trougla, kvadrata, prvougaonika i pravilnog šestougla. To su opisane kružnice koje smo radili kroz šesti i kroz sedmi razred, a isto to sada za poluprečnike upisane kružnice, ali smo upisanu kružnicu upisivali u jednakostranični trougao, kvadrat, romb, pravilan šestougao. Pravilni šestougao. To bi bilo sve za danas.